Topo, kako je lepo toplo u kola, a? Lepo toplo u kola. Idemo, dobre, idemo. Do Rešica. Sad smo na pola. Skoro. Standarda, ali je ladno, jebih. Ladno, druže. Ladno, ladno. A nije smog, decembar je mrak. To. Govori. Govori. Pustaj to, pustaj. Policija? Nije to. Nemojte da me uznamiravate, tamo sam zaspao. Ajde, ajde. Kunem ti se dušo, svim na svijetu ostavite neću. Motanje? A, mota se, a? Smotaj, motaj.